Što se tiče velikog kašlja, Crna Gora, u Crnoj Gori je aktuelna epidemija velikog kašlja. Krenula je negdje u decembru mjesecu, krajem decembra i početkom januara imali smo pik slučajeva. U posljednjih dana već registrujemo pad. Međutim, govorim o registrovanim slučajima, dakle slučajima koje smo prepoznali i koje smo potvrdili. Morate imati u vidu da mi imamo jednu subregistraciju, kako mi kažemo, slučajeva, jer svi ljudi koji imaju simptome ne obrate se ljekaru. Tako da vjerujemo da je stvaran broj zaraženih osoba u Crnoj Gori značajno veći nego onaj koji mi zvanično prijavljujemo na našem sajtu, a koji se kreće blizu 800 slučajeva. Što se tiče malih boginja, situacija je još uvijek stabilna, međutim treba imati u vidu da se nalazimo u regionu gdje su već registrovani slučajevi i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji, tako da je samo pitanje trenutka importacije prvog slučaja u Crnu Goru.